Dakle, naš zahtjev o izlasku iz ugovora o energetskoj povelji dolazi upravo u trenutku kada je i sama Europska unija odustala od takozvane modernizacije te povelje. O toj modernizaciji trebalo se razgovarati sutra na međunarodnom sastanku u Mongoliji. Međutim, zbog izlaska brojnih zemalja članica Europske unije, koje su najavile dakle, izlazak iz same povelje, i od te modernizacije se, evo, srećom zapravo odustalo. Naime, nije moguće da bilo koja vlada, bilo koje demokratske zemlje, koja je izabrana od svojih građana, provodi politiku koju su ti građani birali, provodi zelenu politiku, provodi politiku Pariškog sporazuma, a da pri tome ne bude tužena od privatnih kompanija koje po tom sporazumu imaju pravo štititi svoja ulaganja i to pravo je još uvijek jače od zahtjeva i ciljeva klimatskih sporazuma koje imamo na globalnoj razini. S tog razloga mi ćemo ovaj tjedan uputiti zaključak Hrvatskog sabora na izglasavanje kojim ćemo obvezati vladu da a. izađe iz tog sporazuma i pridruži se dakle nizu zemalja Europske unije koje izlaze, podrži unutar Europske unije inicijativu da sve zemlje članice Europske unije potpišu međusobni sporazum da neće koristiti klauzule o zaštiti investitora i tužiti jednu drugu na temelju energetske povelje. Jer naime, samo da vam damo još tu informaciju, čak i kad izađete iz energetske povelje, ona sadrži takozvanu sunset klauzulu, koja znači da vas investitor još sljedeće 20 godina može tužiti. Ja? Tako da je potrebno podržati takav sporazum o nenapadanju, jel, u navodnicima, na razini Europske unije. I treća stvar koju tražimo, tražimo da vlada zajedno sa Ministarstvom vanjskih poslova definira globalnu međunarodnu inicijativu čija će nositeljica biti Hrvatska unutar UN-a, a kojom će se osigurati da su klimatski ciljevi i Pariški sporazum po snazi jači od odredbi bilo kojeg međunarodnog trgovinskog sporazuma, bilo multilateralnog, bilo bilateralnog, a koji sadrži klauzule o zaštiti investitora. Kako bi svaki puta kada dođe u pitanje pravo države da regulira i izlazi iz fosilnih goriva prema obnovljivcima, u odnosu na pitanje zarade nekog investitora, kako bi bili sigurni da će država moći ostvariti klimatske ciljeve, a ne plaćati odštete investitorima. Dok god na međunarodnoj razini unutar UN-a nemamo jasnu supremaciju Pariškog sporazuma nad klauzulama o zaštiti investitora, države članice se neće usuđivati provoditi klimatske ciljeve jer će biti tužene, kao što je bila tužena i Hrvatska. Kao što smo već plaćali odštete, a evidentno je da ćemo i plaćati i dalje ne izađemo li iz ovog sporazuma.